Do sad sam nakon kihanja govorila samo elhamdulillah, znajući da se srce na trenutak prestane raditi u toku kihanja, a nastavlja raditi Allahovom voljom. I iz bojazni da me tad zatekne smrt, nedavno sam počela izgovoriti ila ilaha illallah, kada osjetim da ću kihnuti, želeći da to bude zadnje riječi. Da li griješim u tome? Ne želim da pretjerujem, ali nigdje u sunetu nisam našla za takav postupak. Pa to je to. Taman. Znači nisu u sunetu našla takav postupak, to je odmah pretjerivanje. To je isto kao i ovo što smo spominjali, znači na kalup ovoga elhamdulillah, jel tako, prije jela, i da kažemo za svaki zalogaj bismillah elhamdulillah, tako i ovdje. Znači ne treba čovjek da izlazi van okvira onoga što je radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To da srce prestane, da stane srce raditi, ne stane srce raditi, to je pitanje koje je vezano za medicinu. Mi ne znamo zašto se kaže tačno elhamdulillah. Čovjek iziđe iz ne znam, toaleta i kaže gufraneke. Zašto kaže? Kaže zato što je tako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, a sve drugo su pokušaj nekakvog znači obrazloženja koje može biti, a ne mora biti ispravno. Tako ni ovo, znači, zašto je, elhamdulillah, da je to zato što srce se na moment zaustavi, da li se to zaista tako zaustavi, ne znam, slušao sam to, ali da li je to potvrđeno, nisam, znači, upoznat, uglavnom, ako jeste, ne treba govoriti la ilaha illallah. Čovjek je u prisustvu Ibn Omara, imam Tirmizi, bliže u svome sunanu, da je čovjek u prisustvu Ibn Omara kihnuo i rekao, elhamdulillah, wassalamu ala rasulillah. Hvala Allahu i neka je selam na poslanika, sallallahu sallam. Kaže Ibn Omar, i ova predaja ima dobar lanac prenosilaca. Kaže Ibn Omar, i ja kažem elhamdulillah, wassalamu ala rasulillah. Ali kaže, nije nas Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako naučio. Nego nas je naučio da kažemo elhamdulillah ala kulli hal. Da kažeš elhamdulillah ili elhamdulillah ala kulli hal, Allah hvala u svakoj situaciji. Tako nas je, kaže, poučio. Pa hoće kazati, ja kažem to što ti kažeš, neka je selam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali u ovome momentu Allahov poslanik nije nas tome poučio. Nije nas tome poučio. Možemo li ovako, čovjek završio namaz, zikrio i kaže, sad ću ja uraditi seđdu. Ako slučajno preselim, dok će da bude zadnja stvar da mi bude seđda. Kaže, nemoj to raditi, ta seđda je novotarijena. Za tu seđdu trebaš imati šerijatski argument. Pa ne može, znači, čovjek, emocije kada uđu u šerijat, one su vam bomba. Atomska bomba, u šerijatu su emocije. One sve rasturiše. Znači, nema emocija, imamo argument, činimo, radimo po argument, kažemo elhamdulillah, ili kažemo elhamdulillah ala kulli hal, i ništa više od toga, tu se zaustaje. Znači, tako je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ne treba na to dodavati. I vidimo da Ibn Omar nije nikako podržao to. Kaže, jeste, i ja kažem tako, nisni, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nas tako poučio. Pa da se čovjek zaustavi na sunnetu, to je preče, kako kažu, selef naš je govorio, kako spominje imam Sujuti u svome dijelu Miftahul Dženne, kako prenosi od selefa da su govorili, kaže, iktisad u sunnetu, znači ograničenje na sunnet, da to bude nešto, pod navodnim znacima, mizerno, malo, da nema puno, je, kaže, puno bolje od ijtihada u novotariji. A da čovjek ijtihad u novotariji, svaki dan slomi se čineći stvari koje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije činio, ne koristi mu to. Bolje onda ograničiti se, znači, na sunnet, onako kako jeste, pa je riječ elhamdulillah nakon kihanja bolja od bilo čega da čovjek čini drugo. Recimo ovako, dvojica ljudi završila namaz. Jedan posle namaza odma uhvatio mushaf i čita. I proučio dva džuza. A drugi je zikrio posle namaza. 5 minuta, 3 minute i stao i sjedi. I ovaj je završio dva džuza. Kažemo, ti što si zikrio imaš veću nagradu. Jer si ti radio po sunnetu, a ovaj nije radio po sunnetu. Jer posle je završenog namaza, posle je selama, nije sunnet uzeti mushaf u šake, nego je sunnet zikriti. Pa nakon zikra uči Kur'an koliko želiš. Nije problematično. Ali tada, to vrijeme, znači zikra, kada poredimo sa tim vremenom učenja Kur'ana, tada je vrijeme zikra. Iako, to je znači vrijeme zikra je bolje. I veća nagrada za to. Iako je učenje Kur'ana, po konsensusu uleme, znači bolje dijelo od zikra samog. Jer su to Allahove riječi. Tako da je rad po sunetu preči bolje. Jeste.